Kada je u pitanju druga tema, ona se odnosi na aktuelnosti vezane za javno preduzeće vode ovdje u Bijeljini. Kao što znate, juče se po tom pitanju oglasio i gradonačelnik Bijeljine. Ja kao predsjednik gradskog odbora SNSD-a i neko koji je u nekom prethodnom periodu indirektno bio uključen u sam proces imenovanja i direktorice i ostalih izvršnih direktora, mogu reći sljedeće. Kao prvo, nijedan direktor koji ne radi svoj posao u skladu sa zakonom i svojim ovlaštenjima, nema podršku SNSD-a, bez obzira da li on bio kadar iz SNSD-a ili u ovom slučaju neko ko nije iz SNSD-a, ako je imao našu podršku za samo to postavljenje. Inače, ako su tačni svi ovi navodi gradonačelnika, ja tražim da odmah najkasnije u roku od 48 sati direktorica podnese ostavku. Javno preduzeće vode je pod kontrolom Skupštine grada i mi to svi vrlo dobro znamo, jer Skupština grada bira nadzorni odbor, a nadzorni odbor vrši izbor, proceduru izbora i vršioca dužnosti, a i samog kroz konkursnu proceduru izbora direktora i izvršnih direktora. Ja od rukovodstva javnog preduzeća vode tražim da o novonastaloj situaciji u pisanoj formi detaljno informiše predsjednika Skupštine grada, a on će dalje postupati u skladu sa svojim ovlaštenjima. Što znači, ako su uradili sve u skladu sa zakonom, ako su navodi gradonačelnika neistiniti, oni nemaju nikakav razlog za brigu. U suprotnom, morat će se suočiti sa odgovornošću.